građani Bele Palanke pre svega prepoznaju napore kulaža vlada Republike Srbije i predsjednik Republike Srbije u bori proti sive ekonomije. Prošli put 20.000 eura, sada 23.000 eura. Ta sredstva ćemo trošiti na opremanje naše predškolske ustanove. Mislim da ćemo uspjeti da to realizujemo do 1. septembra, tako da će naša deca i vaspitači dobiti ne samo nove objekte, nego dobiti kompletno novu opremu do 1. septembra.